Sarajeva traži Hajrudina Naruča, strinu Ramizu na slobodnu teritoriju. Telefona na koji se mogu javiti je 233-572-698. Molimo sve one koji nešto znaju o Mirsadu Rasima Gabeljić iz Žutice kod Srebrenice da javi na telefon 231-849-8. Molimo Idriza Atića sa sinom iz stranici opštine Bratunac, koji su trenutno smješteni na području opštine Tuzla, da se počevši od 20. Samović iz Srebrenice treba da se javi na telefon. Ako neko nešto zna o Šačiru Vatiću iz Kaldrnice, se po nekim procjenama, nema tačnih podataka, sad nalazi oko 30.000 prognanika u Tuzli i obližnjim opštinama, što na aerodromu Dubrave. A s obzirom naša uloga je da što bolje pomognemo tim ljudima i u tom evo smislu sad ovaj program jednosatni smo posvetili njima, da im pomognemo da se zbliže, da njihovi ovdje koji se nalazi rodbina, prijatelj, možda neki uži članovi porodice i svi oni koji